Najboljim sportistima Paraćina sinoć su dodeljena priznanja za ostvarene rezultate u 2019. godini. Pehar namenjen najboljem senioru otišao je u ruke Maše Matić, članici gimnastičkog kluba Paraćin, četvrtoj na gimnastičkom državnom prvenstvu u Višeboju. Osvojeno priznanje je kruna karijere ove 19-godišnjakinje, koja je završila svoju takmičarsku karijeru. Pre dve godine sam bila kandidovana isto za najboljeg seniora i tad sam imala čak i bolji rezultat, ali eto, nije se tad desilo, tako da sad, pošto je ovako neočekivano, još se lepše osjećam i bolje i baš sam srećena. Trenutno radim kao trener u Novosadskom jednom klubu, pošto sam tamo na fakultetu, ali planiram da položim za sud u sledećoj godini i da krenem time, da se bavim tim putem, da idem. Završila sam takmičarsku karijeru, to je to, ali ostajem u sportu naravno. Atletičarka Paraćina Iva Arsenijević najbolja je u kategoriji pionira, a najbolji junior je mlada Milena Vujičić, članica Omladinskog šahovskog kluba Paraćin. Omladinski košarkaški klub Paraćin nagrađen je u dva navrata. Seniorke su najbolja ženska, a kadetkinje najbolja mlada ekipa. Predstavnici Sportskog saveza opštine Paraćin uručili su plakete karate klubu Crnica za 45 godina postojanja, planinarskom klubu Javorak, koji će ove godine obeležiti 70 godina uspešnog rada. Priznanje je dobila i organizacija sportskih ribolovaca Mrena, klub koji postoji 7 decenija. Njihov član, Zoran Fatur, sinoć je dobio nagradu namenjenu najboljem senioru. Nisam se nadao kada mi je ćerka rekla da sam izabran. Ja sam stvarno iznenadio. Jer ja sam više puta bio prvak Srbije, prvak bivše Jugoslavije, pobednik Kupa Jugoslavije, osjećam se lepo, nemam šta da kažem, jer mnogo godina unazad naš klub osvaja strahovito velika priznanja i najbolji u opštini Paraćin, isto i pojedinačno imamo reprezentativce. Trener Omladinskog košarkaškog kluba Paraćin Snežana Marijanović, najbolji je sportski radnik, a osnivač gimnastičkog kluba Paraćin Marija Đorđević dobila je nagradu za životno delo. Filip Jovanović, član Srpske košarkaške reprezentacije u kolicima, nagrađen je u kategoriji parasportisti. On je osvajač srebrne medalje na evropskom prvenstvu koji je održano u Bugarskoj i nada se da će i narednih godina nastupati za reprezentaciju. Igrali smo finale protiv Grka, od kojih smo izgubili nekom minimalnom razlikom, ali bez obzira na to mi smo prošli u viši rang takmičenja, to jest u B diviziju, gde se takmičimo ove godine, septembra, u Atini, tako da nadamo se i tu velikom uspehu. To ne zavisi puno od mene, što je do mene, ja ću da ispunim, to jest trenirat ću redovno, igraću kad god bude mogao, a reprezentaciju sastavlja selektor i nadam se da će onda me pozove. Nagrade su dobili članovi ekipa osnovnih i srednjih škola nakon ostvarenih rezultata na opštinskim takmičenjima u rukometu, košarci, odbojci, stonom tenisu i atletici. Sportski savez opštine Paraćin obeležio je svojevrsni jubilej, jer je dodela priznanja najboljim sportistima sinoć održana po 40. put. Drago mi je da to toliko traje i da je još uvek posećeno i da zavrednjuje toliku pažnju među našim sportistima i sugrađanima. Ovo je jedno završno veče, mi smo imali celu proceduru da bi stigli do ovoga. Naravno, prvo je bila takmičarska godina gde su naši sportisti se takmičili, trenirali, postizali rezultate. Nakon toga mi smo te rezultate vrednovali. Mi, članovi Upravnog odbora Sportskog saveza, novinari sportski koji prate sport u opštini Paraćin, i publika je također mogla da glasa preko Facebook stranice i sajta Sportskog saveza. Ceremoniji svečanog uručenja priznanja najboljim sportistima i ekipama u prethodnoj godini prisustvovali su brojni sportisti, njihovi prijatelji i roditelji, kao i predstavnici lokalne vlasti i Sportskog saveza opštine Paraćin.